أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Halifatul Mesih peti, da Allah bude njegov pomagač, je rekao da je veliki blagoslov od Allaha Đalešanuhu na vama, na Ahmedi džemat i sve Ahmedi muslimane koji su došli u ovu zemlju, i Allah vam je dozvolio da dođete u ovu razvijenu zemlju. Posebno u nekoliko zadnjih dana mnogi Ahmedi se doseljavaju iz Pakistana. Oni koji su došli iz Pakistana su ti ljudi kojima je situacija u Pakistanu postala vrlo teška, i onda svi Ahmedi koji su došli ovdje trebaju da budu zahvalni ovoj vladi koja im je dozvolila da se dosele ovdje. Najveća blagoslov za nas Ahmedi muslimane jeste da nam je dao priliku da prihvatimo, znači, imama vremena, iskrenog slugu časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, imama Mehdija. I ne možemo, znači, se dovoljno zahvaliti Allahu za ovu blagoslov. I da bi pokazali, znači, Allahu tu zahvalnost, mi trebamo da, znači, uvijek ispunjavamo Allahovo naređenje i da obožavamo Allaha, i da također ispunjavamo naše dužnosti prema Allahovim stvorenjima. Ovo je jedino, znači, moguće ako mi ispunimo, znači, uvjete bejata kojeg smo mi uzeli ili dali obećanom Mesiji alejhi salamu. I dolazak obećanog Mesije jeste, prema predskazanju časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da će on biti osoba koja će, znači, uputiti ljude prema ispravnom učenju Islama. I svi Ahmedi muslimani, znači, moraju da se osvrnu na ovo, da jedini način prave upute jeste preko obećanog Mesije alejhi salama. Jer obećani Mesija alejhi salam je jedina osoba u ovom vremenu kojoj je Allah dao zaista sve tajne ili sve sva objašnjenja učenja, znači, Islama.
I također znamo da je obećani Mesija alejhi selam bio znači iskreni sluga časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i da je on ta osoba koja će zaista prosvijetliti ljudima učenje islama i praksu časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Znači da bi zaista postali iskreni, ispravni muslimani, mi moramo se okrenuti prema obećanom Mesiji alejhi salamu i slijediti taj put. Mi moramo povećati znači našu vjeru i moramo imati potpuno vjerovanje u njegov znači dolazak obećanog Mesije i da je on najispravniji sudija. I mi moramo da vjerujemo da osoba može jedino znači da korača istinitim putem islama kroz praćenje obećanog Mesija alejhi selama. Obećani Mesija alejhi selam je rekao: osoba koja kaže da je znači vjernik mora da podigne tu svoju vjeru i da ima znači potpuno razumijevanje zašto on daje svoj bejat meni. I osoba ne treba da dozvoli da bilo kakve sumnje ulaze u njeno srce. Obećani Mesija kaže kao što Allah dželešanohu u časnom Kur'anu kaže da nikakva nagađanja znači nemaju ništa s istinom. Zaista ubjeđenje u potpunosti znači dovodi osobu do uspjeha i ništa ne može znači da se postigne bez potpunog ubjeđenja. Ako osoba znači nagađa u vezi svega, onda ta osoba ne može znači da preostane u ovom znači svijetu. Jer na primjer nećete moći piti vodu, mislit ćete da je nečim zagađena. Nećete moći jesti hranu, mislit ćete da je nešto loše sa tom hranom. Onda će znači život te osobe postati vrlo težak. Ovo je generalni primjerak znači. Isto tako kad u duhovnosti razmišljamo i o vjeri, ne možemo da sumnjamo i nagađamo. Obećani Mesija alejhi selam kaže: razmislite u vezi ovoga i razlučite u svom srcu kad ste vi dali bejat u mojoj ruci i kad ste me prihvatili kao znači obećanog Mesiju. Onda ako vi non stop, ako sumnjate u neke moje odluke i tako slično, onda morate biti zabrinuti u vezi svoje vjere. Vjera koja je puna sumnji znači nema dobar rezultat. Ako zaista iskreno sa svojim srcima vjerujete da sam ja ispravni sudija, onda trebate da se jednostavno spustite na taj nivo i da poštujete odluke moje i trebate znači da uvijek cijenite učenje časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Obećan Mesija dalje kaže: riječi časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem trebaju da budu dovoljne za vas, koji je rekao da će on da bude vaš imam. To jeste, kada dođe obećani Mesija, on će da bude vaš imam. I on će da bude između jedan od vas, znači
i on će da bude iskreni sudija. I ako vi niste znači zadovoljni sa ovim, onda vaš put ne može biti blagoslovljen. Jer ako vi u svom srcu znači imate sumnju, a ovamo govorite da vjerujete. Obećani Mesija dalje kaže, oni koji su me znači odbili i koji govore laži u vezi mene i koji me nisu prepoznali, a vi koji ste me znači prepoznali i prihvatili i sada vi dižete neke znači sumnje ili neposlušnost, onda ste vi viši gubitnici nego ti ljudi koji me nisu prepoznali. Obećani Mesija alejhi selam je dao radosne vijesti da poslije njega će doći sistem hilafeta. I nije samo ovo vijest radosna od obećanog Mesija alejhi selama, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nam je također rekao da će hilafet poslije imama Mehdija da ostane do sudnjeg dana. I hilafet Ahmedija je ta institucija koja znači nosi praksu obećanog Mesija alejhi selama. I ovo je institucija koja će da nastavi da znači ispunjava naređenja islama. U svojoj zakletvi svaki Ahmedi znači član govori znači daje zakletvu da će biti poslušan hilafetu. I onda svaki Ahmedi musliman treba da ispuni tu lojalnost i poslušnost koju je obećao u svojoj zakletvi. Onda u suprotnom njihov znači bejat nema nikakve koristi ako tako to ne ispune. I onda svaki Ahmedi treba da se trudi da poveća svoju vjeru. Obećani Mesija alejhi selam dalje kaže, ja non stop govorim onima koji su znači uz mene, da je Allah dželešanuhu uspostavio ovu zajednicu, da znači preporodi učenje islama. Obećani Mesija kaže, ja želim da se islamsko učenje znači u svom prelijepom učenju širi cijelim svijetom. I onda čitajte časni Kur'an, ali ne kao neku priču. Radije smatrajte da je to jedna filozofija. I onda svi morate analizirati sebe, da li ste vi se predali toliko svijetu i zaboravili znači vaš bejat, vašu zakletvu. Obećani Mesija dalje kaže, Allah me je poslao da ja znači podučim i implementiram učenje časnog Kur'ana. Obećani Mesija dalje kaže, ko je god meni dao bejat treba da zna koliko je važnost znati i razumjeti časni Kur'an. I moraju znači da se trude da čitaju znači značenje Kur'ana i komentare Kur'ana i da čitaju Ruhani Kazain, to jeste knjige obećanog Mesija alejhi selama. Obećani Mesija dalje kaže da časni Kur'an nije samo znači da to nisu samo priče prošlosti, to je znači jedan cjelokupni kod života osobe i svaki Ahmedi musliman to mora da znači upotrijebi u svom životu.
ako mi zaboravimo koja je naša svrha života kad dođemo u ove zemlje, znači, i ako se mi samo znači predamo ovom svijetu i materijalizmu, a zaboravimo znači učenje naše vjere, onda naša djeca, naša potomstva će da se udalje od vjere. I radije da budemo znači zahvalni Allahu za ove blagoslove, mi ćemo znači da budemo nezahvalni. Onda moramo dobro razmisliti u vezi ovoga. Svaki Ahmedi, da li to bio stariji, mlađi, da li rođen ovdje ili su se doselili, naše najvažnije znači dio života jeste da obožavamo Allaha, da čitamo njegovu knjigu, da mi se ponašamo prema učenju Islama. Jedino tada ćemo da ispunimo naš bejat, našu zakletvu. Oni koji su se znači doselili ovdje su pobjegli od progona, ali ako se oni ne budu znači ponašali prema vjeri, ako oni ne budu znači razumjeli učenje Islama, onda oni neće imati nikakve koristi od njihovog doseljenja ovdje. Slično, novi Ahmedi muslimani ili oni koji su neko vrijeme Ahmedi, ne možete smatrati da ste ispunili svoju svrhu samo da date bejat. Vaša svrha je ispunjena, svrha vašeg života je ispunjena kada vi razumijete svoju vjeru. A to se jedino može desiti kada čitate Allahovu knjigu, časni Kur'an, i kada shvatite poruku Kur'ana. Obećani Mesija alejhi selam kaže: ja vam kažem da je ovo knjiga koju je Allah znači stvorio za vjernike. Blagoslevljeni su oni koji je znači razume i shvate. Nemojte misliti da ako ste se meni pridružili da ste završili sa svojim znači napretkom. To je tačno. Vi ste znači postigli to da ste prihvatili imama ovog vremena, ali također ste se znači sklonili od Allahove kazne, ali istina je da ste se vi znači približili izvoru koji Allah će znači dati vam spas, ali morate piti tu vodu. Onda vi morate da molite dragog Allaha da budete znači uvijek blizu njega, jer bez Allaha i njegovih blagoslova ništa u životu nećete moći postići. Obećani Mesija alejhi selam dalje kaže: zaista ja znam da kogod bude pio iz ovog izvora neće znači biti izgubljen, jer ovo vrelo zaštićuje od šejtana. Kako god, da bi to uspjeli, znači morate da ispunite dvije dužnosti koje Allah dželešanuhu vam naredio. Prva je dužnost jeste dužnost prema Allahu dželešanuhu, a druga je prema njegovim stvorenjima. Znajte da je vaš Allah jedan bez partnera, kao što to vi znači svjedočite kroz ešhedu en la ilaha illallah. To jeste, vjerujem da nema drugog Boga osim Allaha. Obećani Mesija alejhi selam dalje kaže: ovo je tako prelijep, znači tako moćan i prelijep statement da je podučen znači i mnogobošcima i Jevrejima i drugima
znači nikada ne bi bili uništeni. I zbog ovoga što im Allah nije dao ovakvu kelimu, oni znači prolaze kroz mnoge poteškoće. Razmislite kako nas je znači obećani Mesija alejhi selam ovdje ohrabrio da poslije kada smo ga prihvatili i kada smo znači dali bejat, da nam je znači dao to obećanje, ako budemo se ponašali prema učenju naše vjere, da nikada nećemo biti uništeni, jer obećani Mesija alejhi selam je došao da dalje znači propagira učenje časnog Kur'ana i Allahovih naređenja. Obećani Mesija alejhi selam dalje kaže: onda zapamtite da samo mi date bejat, zakletvu, nije dovoljno. Allah dželešanuhu želi djela i onaj koji ispunjava djela znači uvijek će imati zaštitu i blagoslove Allaha dželešanuhu i razviće takvu znači svoje stanje kada čuje ešhedu an la ilaha illallah, da jednostavno će da se to manifestira u njihovom životu. I niko na ovom svijetu znači ne treba da vam bude važniji od Allaha dželešanuhu. Morate da potpuno ispunjavate Allahove znači naređenja Allahova. I svi znači sada trebamo kad proučimo kelimu, znači da se preispitamo da li je zaista Allah najvažniji nama i da li mi zaista najviše se trudimo da postignemo Allahovo zadovoljstvo i da li mi zaista ispunjavamo Allahova naređenja. Kada dođe namaz, ako nismo odmah znači predati tom namazu i ako odmah ne napustimo sve ostalo i odemo da klanjamo, onda iako mi učimo tu kelimu i šehadet, imamo tajni širk u našem srcu i nešto nas znači odvodi od Allahovih naređenja. Kako god vjernik se ponaša i ima takvu vjeru da svi moji ovosvjetski radovi i sve jedino mogu biti blagoslovljeni od Allaha dželešanuhu i kako da ovo što da bi se nešto desilo u mom životu mora proći kroz Allahov blagoslov, kako to da me zaustavi od znači da obožavam Allaha dželešanuhu. Onda mi nismo shvatili našu kelimu šta znači, jer naša djela se onda nisu usporedo sa našom kelimom. I ako smo mi došli do ovog izvora, mi nismo pružili svoju ruku da se napijemo iz tog izvora. Obećani Mesija dalje kaže: ako je ovo vaše stanje, onda vi niste ispunili znači dužnost prema svom bejatu. Kelima i šehadet ne uči nas samo da ispunjavamo znači dužnosti prema Allahu dželešanuhu, nego nas usmjerava također da ispunjavamo dužnost prema Allahovim stvorenjima, jer Allah dželešanuhu nam je to naredio. Kad osoba ispuni oba dvije ove dužnosti, onda oni tek postaju iskreni, ispravni vjernici. I jedino kroz ovo Ahmedi muslimani mogu da znači imaju potpuni bejat. Obećani Mesija alejhi selam kaže: ako vi se samo non stop predate ovom svijetu, onda vi da dajete bejat u mojoj ruci nema nikakve koristi. Kad date bejat i kada se znači pokajete za svoja loša djela, to je kao da ste dobili novi život.
Drugim riječima, znači kad neko da bejat, tako je jednostavno kao da se ponovo rodio u duhovnom znači smislu. Onda ako osoba ne doživi ovo, taj bejat nema nikakve koristi za njih. Obećani Mesija alejhi selam kaže, ako vi ne date bejat sa svojim srcem, onda zaista nemate nikakvu korist. Da bi meni dali znači bejat, vi morate iskreno svojim srcem da date bejat i da se pokajete i tražite od Allaha da vam znači oprosti sve grijehe. Kada to osoba doživi, onda ta osoba postaje isto kao da se tek rodio, kao bez grijeha. I znamo da ako u jednom selu ima jedna osoba koja je ispravna, Allah dželešanuhu radi te osobe znači zaštiti cijelo to selo, ali kada nepogoda dođe, pada na sve. U svakom slučaju Allah uvijek sačuva svoje sluge. Trebamo da uvijek imamo na umu da Allah dželešanuhu uvijek prihvata dove svojih iskrenih sluga i mi moramo samo da se molimo dragom Allahu i nadamo od njega. A naša djela trebaju uvijek da nam zarade zadovoljstvo Allaha dželešanuhu. Vrlo je znači trenutno vidljivo da mnoge nepogode u svijetu se dešavaju. Juče američki predsjednik je dao znači u vezi ruskog predsjednika da kao ako on bude koristio kao nuklearni oružje, da će kao biti posljedica sa svih strana i kao da znači svijet može da dođe kraju ako se to bude upotrebljavalo. I onda ovi Ahmedi koji su došli ovdje, koji se preselili, ne moraju, ne bi trebali da razmišljaju da su oni sad bezbjedni. Činjenica je da niko nije znači nigdje zaštićen. Jer kad ove svjetske vođe izgube razum, oni ne razmišljaju ni o kome. I u ovakvim situacijama dužnost je Ahmedi muslimana da znači mnogo se moli Allahu dželešanuhu jedino njemu. I kao što je obećani Mesija alejhi selam rekao, da zbog znači iskrenih vjernika Allah dželešanuhu će da zaštiti i druge. Ovo mi znači ovu poruku izvadimo iz učenja Allah dželešanuhu iz njegove časne knjige. Onda niko ne treba da razmišlja da kao zato što su se doselili ovdje da su oni sad zaštićeni i da je budućnost njihove djece također zaštićena. Zaista mi prolazimo kroz vrlo opasna vremena. I ako nas iko može da znači spasi ovog vremena je jedino Allah dželešanuhu i onda znači molite se, padajte Allahu dželešanuhu na seđdu i također učite svoju djecu da se mole iskreno Allahu dželešanuhu. Ovaj svijet nas neće znači zaštititi, niti će zaštititi našu djecu ni njihovu budućnost. Radije kada kažete la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah, nema drugog Boga osim Allaha i da je Muhammed Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, onda Allah dželešanuhu će da zaštiti ovaj svijet zbog vaših iskrenih dova. I onda mnogo se znači molite Allahu dželešanuhu da se stanje u svijetu ne pogorša.
Obećani Mesija alejhi selam dalje kaže da bi postigli milost Allahovu, mi uvijek moramo da budemo oprezni, uvijek moramo da se molimo i u mirnom stanju. Moramo biti znači oprezni isto kao da će kao svjetlica da nas udari. U smislu trebamo uvijek da dovimo i da budemo oprezni. Osoba kada mu se nešto loše desi, od plača u tom trenutku nema ništa ili kao nema nikakve koristi. Obećan Mesija kaže mi moramo da razvijemo tu znači vezu sa Allahom dželešanuhu i u ovim teškim trenucima, znači opreznost i dove svih Ahmedi muslimana nas mogu da zaštite uz Allahovu pomoć od uništenja. Mnogo se molite sa znači velikim predanjem ili ljubavlju prema ovom svijetu i narodu i čovječanstvu i pokušajte onima koji su znači u vašoj blizini da uvijek ispunjavaju znači Allahove dužnosti i dužnosti prema njegovim stvorenjima i onda će se prelijepe stvari da počnu da dešavaju. Svaki Ahmedi znači mora da ispuni ovo. Dalje, dok je govorio o namazima, obećani Mesija alejhi selam kaže kako vi uvijek svoje njive znači pripremate za plodove, također sve mora da znači dođe kroz neki trud. Ako vi sada se veličate Allaha i sjećate se Allaha, onda ćete dobiti Allahove blagoslove. Iako je sad izgleda teško zbog mnogih obaveza da ispunite vaše dužnosti prema namazima, ovdje vrlo jasno obećani Mesija kaže zbog mnogih ovosvjetskih dužnosti možda izgleda da je vrlo teško da se obavljaju namazi. Posebno tahadžud molitva. Obećani Mesija alejhi selam kaže kako god ako neko to učini svojim znači navikom da se moli i dove Allahu dželešanuhu, onda ta navika će da donese Allahove blagoslove i milost na tu osobu. Obećani Mesija kaže kada vi ispunjavate svoje ovosvjetske poslove, kada ste dobri prema svojim porodicama, svojoj djeci, kad vi ovakvu milost na druge dajete, postoji još jedna metoda da pokažete ovu milost. A šta je to? To je da vi se mnogo molite za njih Allahu dželešanuhu u svojim namazima. Da i Allah zaštiti od svega. Ona osoba koja se moli nikada neće ostati praznih znači ruku. Nije moguće da osoba koja se moli da umre životom, smrću neznalice. Allah dželešanuhu zaista ima blagoslove prema iskrenim slugama. Ovo je obećani Mesija rekao kada je tada bila se proširila kuga, ali ova ista poruka je trenutno vrlo neophodna za nas. Kao što sam već spomenuo, mi gledamo znači znakove globalne destrukcije u svijetu i ovo je jedini način kako ćemo mi da zaštitimo sebe i ovaj svijet je kroz naše molitve. Obećani Mesija alejhi selam također je dao specijalnu uputu svojim džematlijama da znači postignu velike morale. Obećani Mesija alejhi selam kaže da reformišete svoj moral je vrlo težak zadatak
i osoba mora non stop da se analizira, jer bez analiziranja ne može da postigne to. Mora da analizira šta govoriš, kako prolazi cijeli dan ili kako svoj život, šta su oni dobro uradili, šta su loše uradili tog dana. I dok ne razmisli o svom danu, ne može se reformisati. Obećani Mesija kaže, neko ako znači vulgarno govori, jednostavno mržnju stvara i izaziva i na sebe. Onda učinite da vaš jezik bude čist. I osoba koja dobro misli drugima ili govori, onda ne može da ima neprijatelje. I osoba mora znači da svakim svojim djelom pokaže odlične svoje morale. Ako osoba rad bilo nekih malih sitnica jednostavno ponaša se nemoralno, onda to nije dobro ni za koga. I moramo razmisliti kako Islam nas savjetuje i kada mi prolazimo kroz neke poteškoće moramo da budemo strpljivi, moramo da pokažemo veliki moral, moramo da se što dalje klonimo svađa i na taj način mi znači pokazujemo čast naše vjere i poslušnost Allahu dželešanuhu. Obećani Mesija alejhi selam dalje kaže, kogod kaže da je ostavio Islam i govori vulgaran govor, njihov slučaj je drugačiji. Na primjer, ashabi su morali da slušaju razne negativne riječi od svoje rodbine u vezi Islama. Ali ako su bili toliko bliski ovim ljudima, oni su dali prednost Islamu. Ako je, na primjer, imamo neku osobu koja je protiv Islama, govori ružan govor protiv časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, mi znači moramo da jednostavno se udaljimo od takvih osoba. Ali osobe koje su onako neodgovorne u svojoj religiji, sa takvim ljudima onda ne možemo tako postupati da se odstranimo od njih totalno. Ako te osobe znači ne govore ružno protiv Islama i poslanika sallallahu alejhi ve sellem, onda mi ne trebamo da budemo okrutni prema njima u smislu da prestanemo bilo kakav kontakt. Ali ako su ovo baš oni oštri neprijatelji Islama i ne prestaju da govore negativno i ružno protiv Islama i njegovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, onda mi jednostavno moramo da znači uzmemo stranu naše vjere, a također kao Ahmedi muslimani mi moramo da uvijek znači pokažemo čast prema obećanom Mesiji alejhi selamu i ne dozvolimo da se ovo radi protiv njega. Da slušamo ovakve znači riječi. Kad mi objasnimo ko je obećani Mesija i slično, i ako te osobe znači govore i dalje loše protiv obećanog Mesije, onda mi jednostavno znači moramo da izaberemo obećanog Mesiju i kao udaljimo se od ovakvih ljudi. Mnogi od vas se ovdje znači doselili iz Pakistana i oni dobro znaju kakvo takozvani ovi islamski učenjaci govore grozne riječi protiv obećanog Mesija alejhi selama. Mi ne možemo znači pružiti ruku takvim ljudima koji to rade, ali također mi ne možemo da uzmemo zakon u naše ruke protiv ovakvih ljudi, jer to je znači učenje Islama, da mi ne smijemo da uzmemo zakon u svoje ruke. To znači imaju prednost vlasti. Obećani Mesija alejhi selam šta je još spomenuo jeste kada uzmete bejat, onda morate da povećate ljubav jedni između drugih.
Obećani Mesija alejhi selam kaže: naša zajednica neće uspjeti dok mi ne budemo imali veliku ljubav jedni prema drugima i moramo da uvijek znači šta god nam Allah je podario od trebamo da to trošimo na one koji su slabi i nejaki. Obećani Mesija alejhi selam kaže: često čujem kad neko jednostavno vidi nekoga da mu ne ide dobro, umjesto da pruži svoju ruku i pomogne toj osobi, te osobe jednostavno govore u negativnom smislu u vezi tih osoba. Obećani Mesija kaže ovo je vrlo loše i kaže da zajednica jedino može da bude uspješna kada jedni drugih krijemo nedostatke, znači i greške i kada jedni drugima pomažemo. Obećani Mesija kaže da nije u redu za džemat da ima iznutra te neke svađe i slično. Ashabi su imali iskreno bratstvo jedni između drugih i tako su postali ujedinjena zajednica. I to je obećani Mesija alejhi selam također želio od svoje zajednice, kao što su ashabi imali to bratstvo, da i oni se ponašaju jedni prema drugima. Obećani Mesija alejhi selam je rekao: Allah dželešanuhu je uspostavio i ovu zajednicu kao što je uspostavio zajednicu ashaba i rekao je da će uspostaviti tako i ovu zajednicu i da vi se znači žalite jedni na druge i da ste u neprijateljskim vezama jedni protiv drugih i da ne pomažete onima kojima je pomoć potrebna, to je grijeh. I znači morate imati visoke morale i kada ovo mi usvojimo, onda ćemo biti znači ti koji će ispuniti želje kakve je imao obećani Mesija i onda ćemo mi biti ti primaoci tih obećanja koje je Allah dželešanuhu dao obećanom Mesiji u vezi njegove zajednice. U vrijeme obećanog Mesija alejhi selama ljudi iz raznih znači mjesta iz Indije su dolazili i prihvatali obećanog Mesiju alejhi selama. Ali sada znači ljudi iz raznih krajeva svijeta znači prihvataju ovaj džemat iz raznih nacija. Onda je veliki blagoslov Allah dželešanuhu da u ovom džematu ulaze ljudi iz raznih nacija, iz raznih znači rasa, iz raznih kornjera svijeta i oni se znači ulaze u ovu zajednicu časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I obećani Mesija kaže džematlije trebaju da budu kao braća i kaže da iako imamo znači različite očeve, mi imamo jednog duhovnog oca. I onda nema znači nikakve prednosti da li je neko bijelac, da li je Afrikan-Amerikanac, da li je Španjolac. Kad smo došli u ovaj džemat, mi smo postali znači duhovno potomstvo jednog istog oca i niko nema superiornost radi njihove rase niti bilo čega. Mi svi znači dijelimo jednog duhovnog oca i ovo je ista znači poruka koju je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem u svojoj zadnjoj hutbi
održao. Onda ako mi razmislimo u vezi ovoga, onda i ovo ispunimo, Allah dželešanuhu će nam nastaviti da daje uspjeh. Obećani Mesih alejhi selam dalje kaže, Allah želi da učini ovaj džemat kao jedan primjer drugima, ali da li mi možemo ili da li neko može da bude primjer drugima samo preko njihovih riječi, a ne kroz djela? To je nemoguće. Da bi postali primjer drugima, onda mi moramo da se trudimo i moramo da podignemo svoj standard obožavanja, svojih namaza, svog morala, znači svih standarda, svog bratstva, jedinstva, svoje ljubavi jedni prema drugima. To su primjeri koje moramo da ispunimo. Moramo uvijek da analiziramo da li smo mi dobri primjeri drugima. Obećani Mesih alejhi selam dalje kaže, Allah dželešanuhu voli pobožne. Dobro znajte Allahovu veličinu i bojte se Allaha dželešanuhu i znajte dobro da je svakoga Allah stvorio i nemojte ni na koga da gledate sa visokog i nemojte da se ponašate prema bilo kome na loš način. I znači obećani Mesija kaže, ako ima jedna osoba loša u džematu, ta osoba će znači da ocrni kao negativno da utiče na druge. I znači kada ljudi postignu takvu bogobojaznost u svojim srcima, onda možemo da postignemo uspjeh. Obećani Mesih alejhi selam dalje kaže, vrlo je važno za moju zajednicu da postignu bogobojaznost, jer oni govore da su dali bejat osobi koju je Allah poslao. Onda ti ljudi moraju da ostave sve što je negativno, svo zlo, moraju da ostave znači širk, moraju da uvijek odbacuju tu žudnju za ovosvjetskim životom. U svijetu ljudi žale zbog mnogo stvari. Obećani Mesija kaže, moja zajednica treba samo da žali da li su postigli bogobojaznost, da li ispunjavaju znači dužnosti prema Allahu dželešanuhu. Onda ako želimo znači da ispunimo bejat, svoju zakletvu, ako želimo da zaista budemo zahvalni Allahu dželešanuhu, onda konstantno moramo da se preispitujemo da li smo mi ti koji ispunjavamo to, da Allah dželešanuhu nam pomogne da mi živimo svoj život i da ispunimo ono što je obećani Mesija želio od nas i da mi uvijek znači damo prednost našoj vjeri iznad znači ovo svjetskog života i da uvijek imamo bogobojaznost u svojim srcima i da mi zaista ispunimo svoj šehadet ešhedu en la ilaha illallah ve ešhedu enne Muhammeden Rasulullah i da mi budemo oni znači aharin koji poslanik sallallahu alejhi ve sellem koji je dao te radosne vijesti u vezi tih ljudi i da Allah nam podari znači da mi budemo ti ljudi koji ispuni i da mi budemo znači ljudi koji će ispuniti te riječi. Dok sam dolazio ovdje, Amir sahib Amerike mi je rekao da prije 28 godina 14. oktobra ova džamija je bila znači otvorena. Prije 28 godina znači ova džamija je izgrađena.
Ahmedi i muslimani koji žive u ovom mjestu, ljudi koji žive dugo vremena, znači i oni koji su tek ovdje doselili se, trebaju dobro da se preispitaju koliki progres su učinili u svojoj duhovnosti i koliko su oni ispunili dužnosti prema ovoj džamiji. Da Allah dželešanuhu znači podari da ova džamija zaista služi ljude koji dolaze stoljećima ovdje i da Allah dželešanuhu znači zaštiti od bilo kakvih ovosvjetskih poteškoća. Kako god, jedino možemo ispuniti zaista dužnosti prema džamiji kad ih napunimo ljudima i kada ispunjavaju znači sve dužnosti i da Allah dželešanuhu nam pomogne da to ispunimo. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.